Poštovani gledaoci, dobar dan. Kako to obično biva, poslije bitke svi su generali. Kad sve prođe, oni se pojave da preuzmu zasluge, a do tada kriju se po svijetu, po podrumima, po trezorima. Međutim, ima onih generala koji zaista zaslužuju tu titulu. To su časni ljudi, hrabri vojnici velikog srca. Komandanti koji se ne kriju iza svojih vojnika i koji uzdignute glave preuzimaju odgovornost. Kada se puca, takvi ljudi su na prvoj liniji odbrane, a kada sve prođe, obično ih progone. Ta sudbina je zadesila mnoge branioce Bosne i Hercegovine, a jedan legendarni komandant, Dragan Vikić, danas je uzdignute glave dočekao pravdu. Mnogi su potrčali da se brže bolje oglase jer, kako to obično biva, poslije bitke svi su generali. Počeo je Vjesnik. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je oslobađajuću presudu bivšem komandantu specijalne jedinice MUP-a Republike Bosne i Hercegovine Draganu Vikiću. Vikić je oslobođen optužbi za ubistvo 8 pripadnika JNA u Velikom parku u Sarajevu u aprilu 1992. godine. Pored Vikića oslobođeni su i Jusuf Pušina, Nermin Uzunović i Mladen Čovčić. Ispred Državnog suda Vikiću su podršku pružili brojni saborci koji su nosili transparente "Dragan Vikić je heroj grada". Taj heroj je nakon 4 godine dočekao pravdu. Komandante! Evo komandante! Bosna! Bosna! Pjesmom "Ponesi zastavu" od Bosne Vikiću dočekan je legendarni ratni komandant Dragan Vikić nakon izrečene oslobađajuće presude za ratni zločin nad pripadnicima bivše JNA. Svih optužbi oslobođeni su i Jusuf Pušina, Nermin Uzunović i Mladen Čovčić. Opjevani branitelj Sarajeva, komandant Vikić, svoju nevinost u koju su vjerovali svi građani Sarajeva i oni koji ga poznaju, dokazao je nakon 4-godišnjeg sudskog procesa. Njegova advokatica Adna Dobojlić kaže: "Pravda je konačno zadovoljena. Ja sam naravno očekivala, jer sam sve vrijeme ovog procesa bila sigurna da Dragan Vikić nije kriv i onako kako je sud to i obrazložio, da nije bilo komandne odgovornosti i nije bilo efektivne kontrole nad počiniocima ovog krivičnog djela. Tako da pravda je zadovoljena u odnosu na Dragana Vikića. Od početka svih 30 godina on je svjestan da nije kriv. Ova se istraga vodila na način kako se vodila, po mom mišljenju trebala je da ide u drugom pravcu i mi smo to i dokazali i čuli smo čak to iz obrazloženja suda." Okupljeni sugrađani i saborci Vikića ispred suda Bosne i Hercegovine poručili su da je o njegovoj časti suvišno govoriti. "Snagom dokaza i argumenata danas je ovom presudom skršen pokušaj izjednačavanja krivice i nekakve ravnoteže u zločinu. Ja sam od prvog dana bio uvjeren da je Dragan Vikić nevin čovjek, jer sam svjedočio hrabrost i čast tog čovjeka." Dragan Vikić je dao početkom rata, je, kad je najteže bilo, dao je nadu građanima Sarajeva i građanima Bosni i pozvao je građane. To je bilo vrijeme kad su jedni koji su se plašili bježali, a drugi koji se nisu plašili odlučili da se bore za Bosnu i Hercegovinu, da brane i grad. Dragan Vikić je centralna figura toga. Njegova čast nikad nije dolazila u pitanje. A ovom presudom ovaj sud je sačuvao svoju čast. Bosanski sud je sačuvao svoju čast ovom presudom. Oslobađajuća presuda slavnom komandantu izazvala je brojne pozitivne reakcije. Iz Instituta za istraživanje genocida Kanada navode da komandant Vikić nikada nije ni trebao biti optužen. "Pravda je zadovoljena, istina je pobjedila. Dragan Vikić jedan je od simbola odbrane Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Danas je pobjedio u još jednoj važnoj bici." Institut za istraživanje genocida Kanada je jako zadovoljen ovom presudom.
presudom, jer je istina o Draganu Vikiću dokazana, pravda zadovoljena. Oslobađajuću presudu Vikiću prokomentarisao je i lider SBB-a Fahrudin Radončić. Proglašavanje Dragana Vikića nevinim čovjekom pred sudom u Sarajevu je vijest koja me istinski i iz srca obradovala i dirnula. Komandantu svaka čast što se ponašao onako kako njemu i priliči, a kada se sve i pravosnažno okonča, vjerujem da je neophodna neovisna istraga koja će na sud izvesti one koji su tendenciozno optužili Vikića i druge, a to posljedično znači zaštititi prave ubice i nalogodavce. I Zlatko Miletić, zastupnik u Domu naroda državnog parlamenta, iskazao je svoju podršku komandantu Vikiću. Pravda je spora, ali dostižna. Ipak je Dragan Vikić simbol i institucija odbrane Bosne i Hercegovine. O presudi Draganu Vikiću oglasili su se iz SDA, iako su godinama bili nijemi na sudski proces koji se vodio protiv branitelja Sarajeva. Sada, kada je proces okončan, iz SDA poručuju da su Dragan Vikić i Jusuf Pušina igrali časnu ulogu u odbrani Sarajeva. Postupak protiv Vikića i Pušine jedna je u nizu potvrda postojanja očigledne namjere da se masovnim podizanjem optužnica protiv starješina armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine pokuša izmijeniti karakter rata i relativizirati agresija izvršena na Bosnu i Hercegovinu, dok je presuda još jedan poraz kreatora takvih pokušaja. Pravda jeste zadovoljena za Dragana Vikića. Njegova čista ratna prošlost neupitna je, što je i potvrdio sud Bosne i Hercegovine. No i dalje je upitno ko je nalogodavac i izvršila ubistava koja su se stavljala na teret Draganu Vikiću i ko je lažnim optužbama skretao istragu u pogrešnom smjeru, ako svjesno štitio stvarne izvršioce zločina. Na današnjoj sjednici Centralne izborne komisije predsjednik CIK-a Suad Arnautović je kazao da će opći izbori u Bosni i Hercegovini biti raspisani 4. maja. Arnautović je kazao da će CIK postupati po odredbama postojećeg izbornog zakona, a jedna od zakonskih obaveza je da CIK najmanje 150 dana prije izbornog dana raspiše izbore. Predsjednik CIK-a je govorio i o problemu finansiranja izbora, odnosno tome da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine još nije donijelo nikakvu odluku o dodjeli novca za održavanje izbora. Prema izbornom zakonu Bosne i Hercegovine krajnji rok za osiguravanje novca za opće izbore je 19. maj, 15 dana od raspisivanja. Postoje odredbe u Krivičnom zakonu koji tretira slučaj onemogućavanja birača da ostvare svoje biračko pravo. Zakon kaže da CIK može to prijaviti tužilaštvu Bosne i Hercegovine, naglasio je Arnautović. Iz CIK-a navode da su Vijeću ministara dostavili sve potrebne odluke i zahtjeve, te su ih još jednom pozvali da urade svoj posao i obezbijede novac za održavanje izbora. Kako su kazali, najveći problem je HDZ-ov ministar financija u Vijeću ministara Vjekoslav Bevanda, koji uporno odbija da riješi problem finansiranja izbora. Vjekoslav Bevanda je odbacio sve optužbe na njegov račun, kazavši da on ni na koji način ne sabotira održavanje izbora, te da budžet ne donosi on, već parlament Bosne i Hercegovine. Lijepa vijest za penzionere u Federaciji. Sa sjednice Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, koja je održana u Mostaru, je saopšteno da će penzije biti uvećane za 11%. Kako je navedeno, odlukom Upravnog odbora Zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje, redovno usklađivanje penzija u ovoj godini iznosi 7,3%, a današnjom odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o vanrednom usklađivanju penzije se uvećavaju za 3,5%. S obzirom na to da je na snagu stupio zakon o izmjenama i dopunama zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju, penzije ostvarene prema odredbama navedenog zakona bit će usklađene u jednakom postotku kao i penzije ostvarene prema zakonu o PIO MIO, odnosno 7,3%. Odluka o vanrednom usklađivanju penzija primjenjivaće se od isplate penzija za juni ove godine, a za realizaciju odluke zadužen je Federalni zavod PIO MIO. Ukupan iznos sredstava potreban za isplatu penzija u 2022. godini, uključujući i redovno i vanredno usklađivanje penzija, osiguran je u budžetu Federacije Bosne i Hercegovine za ovu godinu.
57. je dan ruske invazije na Ukrajinu. Rusi su objavili da je Mariupolj pao i da se nalazi u ruskim rukama. Međutim, čeličanu Azovstal u Mariupolju još uvijek kontrolišu ukrajinski vojnici. Ukrajina je predložila Rusiji da se posebni krug pregovora održi u Mariupolju kako bi spasili opkoljene civile i vojnike. Britanski premijer Boris Johnson je kazao da su pregovori Rusije i Ukrajine unaprijed osuđeni na propast, jer, kako je kazao, imati posla sa Putinom je kao da imate posla sa krokodilom, koji vam drži nogu u čeljusti. Evropska unija sprema novi paket sankcija za Rusiju, a Velika Britanija je već uvela nove sankcije Putinovim vojnim zapovjednicima i kompanijama povezanim sa Rusijom. Invazija na Ukrajinu traje već 57 dana. Drugi po veličini ukrajinski grad Harkiv pod intenzivnim je bombardovanjem i danas. Rusi su proglasili pobjedu u Mariupolju, međutim ono što nije pod njihovom kontrolom je fabrika Azovstal, a Ramzan Kadirov poručio je da će Azovstal do ručka biti pod njihovom kontrolom. Ubrzo se oglasio i Putin, kazavši da je napad na fabriku Azovstal u Mariupolju nepotreban te je naredio da se otkaže. To je slučaj kada moramo misliti, odnosno uvijek moramo razmišljati, ali još više u ovom slučaju o očuvanju života i zdravlja naših vojnika i oficira. Nema potrebe da se penjemo u ove katakombe i pužemo pod zemlju duž ovih industrijskih objekata. Evropska unija planira uvesti još jedan šesti po redu paket sankcija Rusiji. Oglasio se i Zelenski kazavši da će sankcije Evropske unije prema Rusiji biti bolne. Sankcije će osigurati ograničenja za ruski energetski sektor, bankarski sektor, uvoz, izvoz i transport. Ukrajina je predložila Rusiji da održe poseban krug pregovora u Mariupolju, opkoljenom lučkom gradu u Azovskom moru, kako bi spasili opkoljene civile i vojnike. Boris Johnson poručuje da su pregovori osuđeni na propast, a Putina je nazvao krokodilom. Imati posla s Putinom je isto kao imati posla s krokodilom koji vam drži nogu u čeljusti. Od ključnog je značaja da Zapad nastavi s naoružavanjem Ukrajine. Iz Velike Britanije je saopšteno da će uvesti nove sankcije Putinovim vojnim zapovjednicima i firmama povezanim s Rusijom. Ukrajina je objavila najnovije informacije o broju gubitaka, koje je Rusija pretrpjela od početka rata, navodeći da je 21.000 ruskih vojnika ubijena od početka invazije. Aleksandar Vučić je u intervju za londonski list Financial Times kazao da je pozvao Dodika da ne formira vojsku RS-a i da umiri secesionističke planove, što je Dodik prema Vučićevim riječima prihvatio. Ipak je Vučić taj koji može da umiri Dodika. Vijesti u nastavku. Aleksandar Vučić izjavio da je od Dodika tražio da ne formira vojsku RS-a i da je on to prihvatio. Vučić ističe da je poručio liderima Evropske unije da će Srbija pokušati da očuva mir u regionu. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država oglasila se povodom poruka koje su upućene sa skupa u Banja Luci, u kojima je prijećeno Kristijanu Šmitu. Poručuju da su prijetnje nasiljem visokom predstavniku odvratne i neopravdane. Kako navode, odgovoran političar bi to osudio. Nakon što je senator SAD-a Chris Murphy poslije sastanka sa Dodikom izjavio da je stanje u Bosni i Hercegovini gore nego što je bilo poslije rata, Dodik poručio da Murphy dezavuiše javnost te se ponaša kao da nisu bili na istom sastanku. Načelnik oružanih snaga Bosne i Hercegovine Senad Mašović izjavio da bi Bosna i Hercegovina od SAD-a trebala nabaviti protuoklopne sisteme Javelin, ali i nove helikoptere. Jedan dio zastupnika predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine uputio inicijativu za izmjenu krivičnog zakona Bosne i Hercegovine kako bi se napad na novinare tretirao kao krivično djelo. Zoran Milanović poručio da izjavom prvo sapun pa parfem nije vrijeđao Bošnjake. Kako navodi, on to koristi i za Srbe i Hrvate. Zdravko Krivokapić zatražio od predsjedavajućeg Skupštine Crne Gore Strahinje Bulajića da za 5. jun zakaže sjednicu Skupštine na kojoj bi se birala prelazna vlada. Krivokapić navodi da su sve većinske stranke u Skupštini zahtijevala da se prelaznom vladom riješi politička kriza u Crnoj Gori.
Istraživanje koje je provela agencija Ipsos pokazalo da je prvi put u historiji nedvosmislena većina građana Srbije protiv ulaska u Evropsku uniju. Predsjednik SDA Sandžaka Sulejman Ugljanin zatražio od Aleksandra Vulina da uvrsti bosanski jezik u listu za podnošenje zahtjeva za izdavanje ličnih dokumenata. U eksploziji u džamiji u Afganistanu poginulo najmanje 10, a povrijeđeno 40 osoba. Svjedoci tvrde da je riječ o samoubilačkom napadu. Anketa koju je proveo Institut za ispitivanje javnog mnijenja Novus pokazala da je 51% Šveđana za ulazak u NATO. Toliko od informativne redakcije Fejsa. Ostanite uz naš program. Hvala vam na pažnji i doviđenja.